U organizaciji sportske dvorane Luke i općine Gračanica održan je novogodišnji malonogometni turnir na kome je učestvovalo 16 ekipa sa područja općina Gračanica i Doboj Istok. Turnir je igran 2 dana. Prvog dana plasman u polufinale su obezbijedile ekipe Nasko, Malešići, Kim Doboj Istok i Kafe Malta. U prvom polufinalu ekipa Kafea Malta je sa 8:2 pobjedila Nasku. U drugom polufinalu Malešići su sa 3:1 pobjedili ekipu Kima. Prije igranja utakmica za treće i prvo mjesto odigrana je revijalna utakmica ženskih nogometnih ekipa Orahovica 74 i Bratstva. Nogometašice Bratstva su pobjedile sa 4:1. U utakmici za treće mjesto ekipa Kim iz Doboj Istoka je sa 3:2 pobjedila ekipu Nasko. U finalnoj utakmici nakon prelijepih 40 minuta igre ekipa Kafea Malta je sa 5:3 pobjedila ekipu Mališića. Pehar za fair play pripao ekipi Veterani Piskavica. Najbolji golman je Ibrahim Kukuruzović iz ekipe Mališića. Za najefikasnijeg strijelca i najboljeg igrača turnira žiri je izabrao Ibrahima Huseinovića i Vahida Kahrimanovića. Dakle, nakon 2 dana takmičenja, pobjednik novogodišnjeg malonogometnog turnira u Gračanici je ekipa Kafea Malta. Nagrade i pehare najuspješnijim je uručio načelnik općine Nusret Helić.